kako može da profesor pored svoje priče stavi studentima na uvid neku prezentaciju ili tablu. U skladu sa trenutnom situacijom, prateći uputstva i naredbe vlade Crne Gore, rukovodstvo Univerziteta Crne Gore kreiralo je plan organizacije nastave i predložilo profesorima i saradnicima da koriste online servise. Portal Univerziteta Crne Gore na adresi ucg.ac.me, Distance Learning System Moodle na adresi dl.ucg.ac.me i Zoom videokonferenciji sistem na adresi zoom.us. Univerzitet Crne Gore, prateći evropske i svjetske trendove, još od 2005. godine u svoju nastavu uključuje razne oblike distance learninga. Platforma za distance learning omogućava studentima učenje u svako doba i na svakom mjestu, odakle god ima dostupnost internet. Trenutno na Moodle platformi Univerziteta Crne Gore postoji više od 18.000 registrovanih korisnika. Ova platforma je vezana za centralni informacioni sistem identifikacije univerziteta, tako da njoj mogu pristupiti isključivo profesori i zaposleni. Na Moodle platformi i ranije je bilo kreiranih kurseva, na nekim fakultetima je korišćena u većoj, a na nekim fakultetima u manjoj mjeri. Trenutno broj kurseva raste svakodnevno. Predloženi Zoom videokonferenciji sistem omogućava kreiranje virtualne učionice i organizaciju nastave u realnom vremenu, kako profesor drži u normalnim uslovima. Studenti prate ono što profesor govori, prezentuje ili piše na tabli, postoji kompletna interakcija između profesora i studenata, kao u normalnim uslovima. Zoom omogućava da profesor svoje predavanje snimi, a zatim ga postavi na platformu distance learninga i omogući studentima da ga više puta ponavljaju. Komunikaciju između profesora i studenta, pored navedenih platformi, moguće je ostvariti i putem studentskog maila. Napomenuo bih da Centar informacijonog sistema Univerziteta Crne Gore je organizovao help desk koji pruža tehničku podršku svim korisnicima sistema na mailu nastava.ucg.ac.me. Svi pristigli zahtjevi su riješeni u najkraćem roku, a bilo ih je više hiljada. Zbog velikog broja zahtjeva od strane studenata, da im se pošalju kredencijali, Centar informacijonog sistema razvio je SMS servis koji se nalazi na adresi aktiviraj nalog ucg.ac.me. Tako da je omogućeno dostavljanje kredencijala na bezbjedan način poštujući privatnost korisnika. Dosadašnji odziv za korišćenje predloženih sistema je veliki i mislim da smo postigli cilj da su uključeni svi bez izuzetka i da svaki fakultet u svom domenu je počeo da organizuje nastavu na daljinu. Po mom mišljenju, trenutno sistem funkcioniše besprekorno. Pošto trenutno se nalazimo u dobu digitalizacije, gdje su svi korisnici nekog od internet servisa, predloženi servisi su jako bliski studentima i mislim da će studenti nastaviti da rade i uče u kontinuitetu, kao i do sad, a na kraju svaki rad daje rezultate.